U hali sportova otvoren je trodnevni 9. međunarodni i regionalni sajam privrede koji je okupio preko 200 izlagača iz 9 zemalja. Predsjednik Skupštine grada Subotice Ilija Maravić raspisao je izbore za članove Skupština mesnih zajednica na teritoriji Subotice za 19. jul. 18-godišnji mladić iz Subotice, DS, koji je gađao jajetom stariju gospođu, osuđen je na 10 dana zatvora, saopšteno je iz policije uprave Subotica. I ove godine, kao i prethodnih, najveći broj Subotičana će letovati u Grčkoj, kažu u turističkoj agenciji Bojana Tours. Za najpovoljnije letovanje trebalo je izdvojiti oko 80 evra. Dobro večer, poštovani gledaoci. Vi pratite infoblok Jueko televizije. Moje ime je Miroslav Lacko. U hali sportova otvoren je trodnevni 9. međunarodni i regionalni sajam privrede koji je okupio preko 200 izlagača iz 9 zemalja. Najzastupljeniji su predstavnici prehrambene industrije, razna privredna udruženja i klasteri, metalna i elektrometalna industrija. Sajam je otvoren do subote, a ulaz je besplatan. Po deveti put hala sportova okuplja privrednike iz cele regije na sajmu privrede, a po prvi put hala sportova nije bila dovoljna da primi sve zainteresovane za izlaganje na ovom sajmu, jer je vladalo veće interesovanje u odnosu na raspoloživi prostor. Smatram da je bitno da Subotica bude na neki način jedan most saradnje u ovom regionu Srednje Evrope. Imamo veoma dobre kontakte prema Republici Mađarskoj, prema Republici Hrvatskoj, prema Rumuniji. Tu su nam naši gosti iz Bosne i Hercegovine, iz Crne Gore. Mislim da je to na neki način jedna perspektiva iz Subotice, da budemo prepoznatiji po tome i da pokušamo da povežemo ove regije u budućnosti. Zemlja partner ovogodišnjeg sajma je Republika Srpska, koju predstavlja Privredna komora kao i nekolicina privrednika. Otvaranju sajma prisustvovala je visoka delegacija ove zemlje, predvođena gradonačelnikom Banja Luke i ministrima. Također vlada Republike Srpske podržava ovakve manifestacije, zato sam danas ovdje kao član vlade u namjeri da još jednom potvrdimo našu čvrstu opredjeljenost, da jačamo i razvijemo saradnju između Republike Srpske i Srbije i sa Vojvodinom na poseban način, da tu saradnju temeljimo, imajući u vidu da se i grad Subotica na poseban način povezao i sa gradom Banja Luka i sa drugim područjima i što je Subotica jedno posebno frekventno mjesto kao regionalni centar u Srbiji koji svojom geografskom pozicijom može i tekako biti važan faktor unapređenja privredne saradnje. Organizator sajma je javno-komunalno preduzeće Subotičke pijace, suorganizator Regionalna privredna komora Subotica, a pokrovitelji grad Subotica i pokrajinski sekretarijat za privredu. Očigledno je da ovakve sajamske manifestacije doprinose činjenici da je Vojvodina po svim privrednim pokazateljima najrazvijeniji i najbolji region u Srbiji i jasno je da ako na ovakvim manifestacijama prikažete ono što imate, onda je to u suštini pravi način promocije i privrede i našeg regiona, i Vojvodine, i cele Srbije. Glavna tematika sajma, koji traje do 6. juna, jeste energetska efikasnost, a sajam će imati 15 pratećih manifestacija. Biće otvoren od 10 do 20 časova, a ulaz u halu sportova je besplatan za sve posetioce, za koje je pripremljena i nagradna igra u kojoj mogu učestvovati popunjavanjem anketnog listića. Direktor Uprave za kapitalno ulaganje autonomne pokrajine Vojvodine, Nebojša Malenković, uručio je ugovore o dodeli sredstava vredne 260 miliona dinara za realizaciju projekata u oblasti saobraćajne infrastrukture i zaštite voda. Bespovratna finansijska sredstva je dobilo 11 lokalnih samouprava za poboljšanje bezbednosti saobraćaja i poboljšanje nivoa usluga saobraćajnica i u oblasti zaštite voda.
vodeći računa o ravnomernom i održivom razvoju svih vojvođanskih opština, pokrajinska vlada preko Uprave za kapitalno ulaganje autonomne pokrajine Vojvodine pokreće novi investicioni talas koji će svim građanima da obezbedi kvalitetniji, zdraviji i bolji život u sredinama u kojima žive, istakao je ovom prilikom direktor Nebojša Malenković. Dodeljenim sredstvima u visini od 150 miliona dinara po javnom konkursu u oblasti saobraćajne infrastrukture, poboljšanja bezbednosti saobraćaja i poboljšanja nivoa usluga saobraćajnica, Uprava za kapitalno ulaganje autonomne pokrajine Vojvodine je dala podršku lokalnim samoupravama u realizaciji projekata koji doprinose razvoju i unapređenju saobraćajne infrastrukture, poboljšanja bezbednosti saobraćaja i nivoa saobraćajne usluge. Za finansiranje i sufinansiranje projekata, izgradnje, rekonstrukcije i sanacije sistema za prikupljanje, odvođenje i prečišćavanje otpadnih voda u javnoj svojini na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine dodeljeno je 110 miliona dinara. Učešćem Uprave za kapitalno ulaganje autonomne pokrajine Vojvodine u realizaciji projekata, lokalnim samoupravama je data podrška u realizaciji projekata koji doprinose obezbeđenju stabilnog, sigurnog i dugoročnog snabdevanja vodom, kao i zaštiti i poboljšanje kvaliteta vode i životne sredine uopšte. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Srbije Zorana Mihajlović izjavila je da se priprema novi zakon o legalizaciji objekata koji će biti jednokratan. U junu se očekuje predlog zakona koji će biti jednokratan kako bi bio rešen problem oko 1,5 milion nelegalno izgrađenih objekata u Srbiji, rekla je Mihajlović novinarima. Ona je dodala da je usaglašena verzija zakona o konverziji zemljišta koji bi trebalo da bude usvojen u junu. Kako je objasnila, sada je u toku javna rasprava o tom zakonu i očekuje da će ga vlada utvrditi tokom meseca, a potom ga usvojiti Skupština. Ministarka je istakla da je taj zakon usaglašen sa Evropskom komisijom i da će zajedno sa njim biti usvojen i zakon o premeru i katastru. Predsednik Skupštine grada Subotice Ilija Maravić raspisao je izbore za članove Skupština mesnih zajednica na teritoriji Subotice za 19. jul. Odluka o raspisivanju izbora doneta je danas i objavljena je u službenom glasniku grada Subotica, tako da od danas teku rokovi vezani za ove izbore. Izbore za članove Skupština mesnih zajednica sprovešće izborna komisija grada Subotice koja treba da sačini uputstvo za sprovođenje izbora, propisuje oblik i sadržaj obrazaca i određuje rokove za vršenje pojedinih izbornih radnji. Pojedini izbori su održani pre nešto više od 4 godine. Hitno raspisivanje ovih izbora nedavno je tražio odbor Saveza vojvođanskih Mađara u Subotici. 18-godišnji mladić iz Subotice, DS, koji je gađao jajetom stariju gospođu, osuđen je na 10 dana zatvora, saopšteno je iz policijske uprave Subotica. Nakon što je juče snimak napada došao u žižu javnosti, policajci su identifikovali napadača, a u saopštenju je navedeno da se napad dogodio pre nešto više od 2 meseca. On je uz zahtev za pokretanje prekršajnog postupka priveden kod sudije Prekršajnog suda u Subotici, kojemu je izrekao kaznu zatvora u trajanju od 10 dana, nakon čega je upućen na izdržavanje kazne pre pravosnažnosti presude zbog težine dela, navedeno je u saopštenju. Na osnovu snimka koji se pojavio na internetu, napad na stariju sugrađanku desio se na radijalcu u mesnoj zajednici Dudova šuma između školskog centra sa domom učenika Dositej Bradović i mlečne pijace. Nakon napada, napadač i još jedna osoba koja je snimala događaj su pobegli. Snimak je izazvao lavinu negativnih komentara na internetu. Napad je najoštrije osudila i lokalna samouprava koja je u saopštenju pozvala napadnutu sugrađanku i sve oni koji je poznaju da se jave dežurnoj službi policijske uprave Subotica na broj 192. Mađarska policija uhapsila je jednog državljanina Srbije zbog krijumčarenja 5 ilegalnih migranata, kako je saopštila policijska kapetanija Županije Čongrad. Juče nešto pre 7 časova patrola policije je zaustavila jedno vozilo iz koje je izašlo 5 osoba i počelo da beži. Nakon kraće potere uhapšena su 4 sirijska državljanina i 1 državljanin Afganistana, kao i njihov vozač, 35-godišnji državljanin Srbije.
Migranti su predati u nadležnost imigracione službe, dok je protiv državljanina Srbije pokrenut postupak zbog krivičnog dela trgovine ljudima. Policijski službenici u Subotici i regionalni centar granične policije prema Mađarskoj izvodit će gađanje na gradskom strelištu Radanovac 8., 9., 10., 11. i 12. juna. Navedenih dana od 8 do 15 časova na prostoru poligona zabranjuje se kretanje, zadržavanje i boravak ljudi, životinja, motornih vozila i stočnih zaprega. Strelični prostor u kojem će se izvoditi gađanje bit će obeležen crvenim barijačićima, tablicama sa natpisom "Ne idi dalje, gađa se" i obezbeđen stražarima, saopštila je policijska uprava u Subotici. Promotura za posmatranje ptica bit će održana na Paliću sutra i prekosutra. Organizatori pozivaju sugrađane da im se priključe u tročasovnom izletu na stazi za posmatranje ptica sa druge strane Palića uz stručnu pratnju ornitologa. Doživite i istražite čari zaštićenog prirodnog staništa mnogih vrsta ptica na južnoj ovali jezera Palić. Staza sa druge strane Palića duga je 3600 metara i opremljena je sa dve osmatračnice i odmorištem, navode organizatori u svom saopštenju. Preporuka je da se ponese fotoaparat ili dvogled, flaša vode i prikladna obuća i odeća. Tura je besplatna, mesto okupljanja je na parkingu ispred mala gostione Palić, a polazak je zakazan oba dana za 17 časova sopstvenim prevozom. Svoje učešće možete da potvrdite putem maila birdwatching.rs@gmail.com, a više informacija dostupno je na internet adresi www.birdwatching.rs. A povodom Svetskog dana zaštite životne sredine, 5. juna u Gradskom muzeju Subotica će u 18. časova biti otvorena izložba dečijih radova konkursa Šuma i ja, raspisanog od strane predškolske ustanove Naša radost i Gradskog muzeja. Tema konkursa je izabrana u skladu sa gostujućom izložbom Secesija i priroda, u okviru koje će pristiglih 115 radova dece uzrasta od 4 do 7 godina biti postavljeno tokom 3 nedelje. Nakon otvaranja izložbe, muzej je pripremio brojne igraonice za decu, odnosno učesnike konkursa. Žiri koji je u sastavu likovnih umetnika Viktorije Salme i Emila Kadirića, zatim pedagoga Violete Odri Vrcel i Ljubica Suturović, koja je vaspitač, odnosno saradnik za likovno u predškolskoj ustanovi Naša radost, te Ljubica Vuković-Dulić, istoričar umetnosti Gradskog muzeja, je nagradio 12 najboljih radova. A u Velikoj većnici Gradske kuće u utorak 9. juna sa početkom u 20. časova bit će održan koncert Segedinskog simfonijskog orkestra. Koncert Segedinskog simfonijskog orkestra je peti po redu koncert u četvrtoj koncertnoj sezoni udruženja Elekte. Segedinski simfonijski orkestar predstavlja važan centar koncertnog života ne samo u Mađarskoj, već i na međunarodnoj muzičkoj sceni. Na programu će se naći dela barokne muzike, a ulaznice se po ceni od 300 dinara mogu kupiti u suvenirnici. Sastav Segedinskog simfonijskog orkestra u našem gradu nastupit će pod dirigentskom palicom maestra Šandora Đedija. Soliskinje su sopran Timea Zita Šomođvari i meco sopran Boglarka Lacak. Na programu će se naći, kao što je i sam sastav orkestra barokni, tako će se naći dela baroka, barokne muzike, što i nije toliko česta prilika u našem gradu čuti ovakve sastave. Program koji će biti izveden u Subotici predstavlja odabrana dela Henriha Persla, Abdelazer, svita i odlomke vokalno-instrumentalnog dela Stabat Mater kompozitora Giovannija Battista Pergolesija. Sutra će u Gradskoj kući biti održan solistički humanitarni koncert za decu sa autizmom. Nastupit će Li Katarina Dafna, učenica muzičke škole Isidor Bajić u Novi Sad u klasi profesora magistra Olge Borzenko. Na programu su dela Baha, Moskovskog, Beethovena, Mendelsona i Štogarenka. Početak je u 20 časova. I ove godine, kao i prethodnih, najveći broj Subotičana će letovati u Grčkoj, kažu u turističkoj agenciji Bojana Tours. Za najpovoljnije letovanje, koje podrazumeva autobuski prevoz iz Subotice i smeštaj na bazi 10 noćenja,
trebalo je izdvojiti oko 80 evra. Takav cenovnik važio je za predsezonu i postsezonu, za koje su gotovo svi aranžmani već prodati. Iako skoro da nije moguće naći aranžman u pred- i postsezoni, veliki broj naših sugrađana ove godine neće vidjeti more. Razlog je, kako kažu, finansijske prirode. Oni koji će se brčkati u moru kao destinaciju izabrali su Grčku. Da. A gde? U Grčku. Jedno, već ovaj peta godina da idemo i sviđa nam se destinacija i onda jednostavno, eto. Au, ne. A zašto? Pa finansije. Ove godine ne znamo još da li ćemo ići na more, a to je problem neizvesnosti radnog mesta gde radim, Radio Subotice, pošto se još uvek ne zna šta je sa privatizacijom, pa ćemo videti da li ćemo moći otići na godišnji odmor. Prošle godine smo bili u Sloveniji i bilo nam je divno i planiramo, ako sve uspe, da odemo i ove godine. Prema rečima vlasnice turističke agencije Bojana Tours, Bojane Kalači, naši sugrađani su sa uplatama za aranžmane u predsezoni počeli još u novembru prošle godine. Najjeftiniji aranžmani u maju i početkom juna, koji uključuju prevozi Subotice, stajali su od 78 do 88 evra. Oni koji još nisu odlučili gde će na more, sada mogu da odaberu neke od aranžmana u špicu sezone ili da sačekaju last minut ponudu kada popusti idu i do 40%. Najviše biraju, znači, zakintos, to je ono gde provodi život, što bi oni rekli, a porodice sa decom idu tamo gde su peščane plaže, znači da li je to Neipori u olimpijskoj regiji, da li je to Sitonija. Onda imate sad nove destinacije u Grčkoj koje nisu toliko poznate i bile ranije, to su Parga, Lefkada, Sivota, Vrahos. Do tih destinacija možda par sati treba duže putovati, ali su jako lepe destinacije sa stanovišta mora, prirode, onako podsjećaju na neko hrvatsko primorje kojeg se sećaju mi malo stariji. Oni sa dubljim džepom biraju grčka ostrva sa avionskim prevozom, ali i egzotičnije destinacije poput Egipta i Tunisa. Kao i uvek, interesovanje vlada i za turska letovališta, koja su poznata po luksuznim hotelima. Zbog radova na mreži, sutra struje povremeno neće biti od 8 do 14 sati u Subotici u ulicama Vojislava Ilića, Aksentija Marodića, generala Kutuzova sa okolinom, deo aleje maršala Tita, stambene zgrade broj 26 i 28 i u delu Šumske, stambene zgrade broj 7, 9 i 11. Od 9 do 10 časova isključuje se učiteljska od broja 2 do broja 12 i od broja 3 do broja 9 i deo Majšanskog puta između Ernea Kiša i učiteljske, dok će od 9 do 11 sati biti isključene ulice Stevana Sremca, Stalačka i deo Vatroslava Lisinskog od broja 8 do 22 i od broja 13 do broja 19. Od 13.30 do 14 časova na Paliću bez struje će ostati stanovnici ulica Panonska, Jorgovanska i deo Lovačke u okolini Panonske i Jorgovanske, a od 9 do 12 sati struje neće biti u naselju Stari Žednik, Donji Verušić i na Salašima u Starom Žedniku. Od 9.15 do 13 časova i 15 minuta isključuju se Tomislavci, odnosno ulice Dan oslobođenja i deo Beogradske od kućnih brojeva 12 do 24 i od broja 27 do broja 39. A kakva nas sportska dešavanja očekuju, čućete u minutima koji slede. Današnjim finalnim mečevima završeno je državno prvenstvo u tenisu u obe konkurencije do 14 godina. Nosioci u Subotici opravdali su ulogu favorita. U konkurenciji devojčica pobedila je domaća igračica Anđela Skrobanja. Ona je u finalu bila bolja od igračice iz Pančeva Emilije Kojčić. U konkurenciji dečaka pobedio je Mihajlo Popović. On je u finalu bio bolji od domaćeg takmičara Kristijana Juhasa. Bio ovo još jedan dobar organizovan turnir. Takmičila su se deca koja su trenutno najbolje u Srbiji u ovom uzrastu. Mi smo se u Teniskom savezu Srbije dogovorili da preduslov da bi još neko ušao u reprezentaciju mora da bude da odigra barem jedno državno prvenstvo, jer mi osim ovog letnjeg državnog prvenstva imamo i zimsko prvenstvo koje se uglavnom odigrava na tvrdoj podlozi. Dakle, to je preduslov, a od ta tri člana jedan mora da bude onaj koji je državni prvak. I verovatno je to i doprinulo tome da se ta deca odazovu i da dođe na ovo prvenstvo da bi se potvrdile. Rukometni klub Vojvodine iz Novog Sada danas i sutra domaćin je finalnog turnira Kupa Srbije u rukometu.
Pored ekipe Vojvodine za trofej će se boriti Niški železničar, ekipa koja brani kup, Radnički Kragujevac i ekipa Spartak Vojput. Sve četiri ekipe posjeduju veliki kvalitet i spremno su da se bore kako bi ovu takmičarsku sezonu završili na najlepši mogući način. I sutra nas očekuje sunčano vreme. Duvaće slab severni vetar, minimalna temperatura 17 stepeni, a maksimalna dnevna 29 stepeni. Očekivane biometeorološke prilike mogu usloviti pojavu uobičajenih tegoba kod većine hroničnih bolesnika. Meteoropatske reakcije su moguće u blagoj formi kod osetljivih osoba. Preporučuje se umerena fizička aktivnost i primjena adekvatne zaštite od UV zračenja. Na kraju infobloka još jednom se podsjećamo vesti koje su obeležile 4. jun. U hali sportova otvoren je trodnevni 9. međunarodni i regionalni sajam privrede koji je okupio preko 200 izlagača iz 9 zemalja. Predsjednik Skupštine grada Subotice Ilija Maravić raspisao je izbore za članove Skupština mesnih zajednica na teritoriji Subotice za 19. jul. 18-godišnji mladić iz Subotice, DS, koji je gađao jajetom stariju gospođu, osuđen je na 10 dana zatvora, saopšteno je iz policije uprave Subotica. I ove godine, kao i prethodnih, najveći broj Subotičana će letovati u Grčkoj, kažu u turističkoj agenciji Bojana Tours. Za najpovoljnije letovanje trebalo je izdvojiti oko 80 evra. Poštovani gledaoci, bilo je to sve u ovom večernjem izdanju infobloka U Eko televizije. Hvala na poverenju i želimo vam prijatno veče uz naš program.